Evo, poraz Bugojanske Iskre danas u Sarajevu, zvančno ste se i oprostili od prve lige, s nama Safi Kmetaš, evo tu je Po pravosti, mi smo se oprostili već davnih dana. Ovom prilikom čestitam Olimpiku na fair korektnoj utakmici, mi se trebamo krećati s drugoj ligi zapad. Kako su očekivanja sad pred Iskrom? Pa ništa, treba da bude skupština dole u nogometnom klubu Iskra, da se neke stvari riješe, da se vide gdje se griješilo. Bilo je puno grešaka, dovođenje nekih i pojačanja igrača, takozvani, pa ćemo vidjeti šta ćemo, moramo organizovati prvo klub, pa da...